kao i prošle godine i ove su se deca pripremala za takmičenje Lika Rusije 2020. Sa pripremom repertoara počeli smo od septembra mjeseca, zato što je orkestar čekao i veliki jubilej, 140 godina postojanja gimnazije, pa su paralelno sa takmičarskim vežbali i taj repertoar. Probe su se održavale u školi, u zavisnosti od obaveza dece i mojih obaveza, pa smo uklapali to u naš raspored. Probe su bile individualne, prvo sa svakim od njih pojedinačno, a zatim i orkestarske. I pripreme za samo takmičenje su trajale, odnosno finese, su trajale do mjesec dana. Učenici su izveli valcer broj 2 u C-molu Dimitrija Šostakovića. Naime, jako zahtevna kompozicija koja više priliči učenicima srednje muzičke škole. Smatra se da ovo jako težak zalogaj, ali naši učenici se nisu bojali da se uhvate koštac sa tim repertoarom, savladali, vredno vežbali i rezultat je istigao.